Treću zasupnu pobedu zabeležili su fudbaleri Radničkog iz Nove Pazove i to identičnim rezultatom 1-0, a savladali su u gostima Sentu u okviru 11. kola Srpske lige područje Vojvodina. Sa 20 bodova su treći na tabeli. Omladinac je u Novim Banovcima savladao Cement iz Beočina sa 2-1 i nastavio sa odličnim igrama i rezultatima ove jeseni. Dunav iz Starih Banovaca je nema dileme u krizi. Doživjeli su novi poraz i to od Radničkog u Sremskoj Mitrovici sa 3-2. Jedinstvo je u Staroj Pazovi pobedilo Hajduka iz Beške sa 2-0 u 11. kolu Novosadsko-Sremske lige i ostali u trci za jesenju titulu zajedno sa Žrskom i Žablja. Sremac iz Vojke izgubio od Mladosti u Bačkom Jarku sa 1-0. U 11. kolu Sremske lige Hajduk 1925 po Dunavac pobedio u gostima OFK Brestač sa 3-0 i sačuvao prvo mesto na tabeli, a u derbiju u Rumi 1. maj i Jadran iz Golubinaca su igrali 0-0. Završen je jesenji deo prvenstva u opštinskoj ligi Stara Pazova Inđija Irig. Sloga iz Krnješevaca je poražena od Krušedola u gostima sa 3-0, a Borac iz Surduka je izgubio od Črske 1939 u Čortanovcima sa 2-0. I u drugom kolu Vinar Štediša Super lige odbojkašice Jedinstva i Stare Pazove su ostvarile pobedu, a savladale su Dinamo u Pančevu sa 3-1 i sa svih 6 bodova su prve na tabeli. U drugom kolu Prve lige Srbije odbojkaši Jedinstva i Stare Pazove pobedili su kao gosti Novi Sad sa 3-0 u setovima. Novi trijumf zabeležili su košarkaši Dunava i Starih Banovaca, bila je to treća uzastopna pobjeda u 4. kolu druge lige Srbije, a savladali su Zlatibor u Čajetini sa 74-70. U 4. kolu prve regionalne lige grupa Sever košarkaši Stare Pazove pobedili su na svom parketu Železničar iz Inđije sa 77-72. U 4. kolu druge regionalne lige grupa Jug u opštinskom derbiju Nova Pazova je pobedila Jadran iz Golubinaca u Staroj Pazovi sa 94-57. Omladinac je u Novim Banovcima pobedio Pinki Šimanovaca sa 107-39, dok je Vojka izgubila od Deča u Staroj Pazovi sa 69-59. Košarkašice Stare Pazove u 4. kolu druge lige grupa A poražene su u gostima od Bežanija sa 64-48. U 6. kolu Super B lige rukometašice Mladosti iz Nove Pazove poražene su u Zrenjaninu od Proletera Soja Protein sa 31-28.